Da li možete da nam objasnite razloge za vašu odluku da povučete pismo o priznanju Kosova? Liberijska vlada se zanima za mirovni proces. Inicijativu je preuzela Evropska zajednica. Mi smatramo da region treba da se pozabavi ovim pitanjima konflikta i zbog toga mi želimo da prepoznamo ovaj proces i da ovaj proces mora voditi rešenju, a rešenje je ono koje će i Liberija ispratiti. I Kosovo i Srbija moraju da prođu kroz ovaj proces koji je miran proces, ne nasilan. Liberija ne veruje u nasilje i mi moramo da nastavimo da podržavamo mirovne inicijative. A ova inicijativa može da dođe kroz dijalog koji naravno i Evropska unija podržava. Znači, u ovom trenutku Liberija ne priznaje Kosovo kao nezavisnu državu, ali će priznati odluku koja će proizaći iz pregovora. Da, liberijska vlada je zauzela poziciju da će priznati odluku. Mi smo priznali nezavisnost Kosova. Na ambasadorskom nivou smo povukli ovu odluku i rekli pređite na mirovni proces, pa koji bude ishod tog mirovnog procesa, mi ćemo tu odluku i priznati. Liberija je bila prva zemlja u Africi sa kojom je bivša Jugoslavija uspostavila diplomatske veze. Imamo dugogodišnju i vrlo dobru saradnju. Je li ovo pokušaj da se ponovo uspostavi nešto što smo imali pre? Liberija i bivša Jugoslavija su imale dugogodišnju saradnju još od 60. godina. I mi bismo željeli da se ti odnosi ponovo povrate. Potpisali smo 6 bilateralnih sporazuma sa Srbijom na temu poljoprivrede, saradnje, diplomatske saradnje, turizma, kao i obrazovanja. I mi želimo da uspostavimo odnos sa Srbijom i za bolju budućnost obe zemlje i oba naroda.